koji posljednji Božji poslanik? Ajde, reci, reci. Tako, posljednji. Posljednji bio Muhammed. Muhammed je rođen 500. Gdje? U Medini. Gdje? Mek. U Mekki. U kojoj državi? Saudijskoj Arabiji. U kojim je gradu umro? U Medini. Otcu mu je bilo ime? Abdullah Amina. Veljevo bi Allah prijeti islamski šart. Ja. Šta li znači veljevo bi Allah? Ja vjerim u suhi dan. Šta je suhi dan? Suhi dan je kijametski dan. Kada će Allah Dželešanuhu pozvati sve ljude da odgovaraju za svoje djela. Kada će biti suhi dan? To sam Allah Dželešanuhu. Šest imanskih šarat, debil, kader i hajri, šerhi, minjava i tala se rekao. Šta to znači? Ja ne znam što se pide dokada s Božom vojom i s Božom odredom. Da li je Allah Dželešanuhu poznato šta će se dogoditi? Da, jeste.